Vojska Poljske nudi građanima letnji program odmor sa vojskom za dobrovoljnu vojnu obuku u slučaju mogućeg sukoba s Rusijom, izveštava agencija Associated Press. Poljska ima Rusiju na umu dok sprovodi program odmor sa vojskom u potrazi za vojnicima, navodi se u članku. Prema podacima agencije, program obuhvata vojnu obuku uz isplatu plate za građane starosti od 18 do 35 godina. Učesnici prolaze obuku tokom leta u trajanju od 28 dana bez odsustva, nakon čega polažu vojničku zakletvu. Po završetku programa, regruti mogu da odu u rezervu ili da nastave službu u teritorijalnoj odbrani, kako navodi AP. Cilj programa je priprema građana za potencijalni sukob s Rusijom. Poljske vlasti se nadaju da će značajno proširiti vojsku od 198.000 vojnika kako bi se suprotstavili Moskvi. Istakli su novinari, poljski političari redovno daju ratoborne izjave o sukobu u Ukrajini. Tako je ranije premijer Donald Tusk izjavio da je Evropa ušla u predratno doba i da reč rat više nije apstrakcija u delu starog kontinenta gde se nalazi njegova zemlja. Ministar spoljnih poslova Radoslav Sikorski zalagao se za obuku ukrajinskih jedinica na teritoriji Poljske i izjavljivao o navodnoj spremnosti sad da udare na rusku vojsku u slučaju upotrebe nuklearnog oružja protiv OSU. U posljednje vrijeme na zapadu sve češće se čuju ideje o direktnom oružanom sukobu između NATO i Rusije. U Kremlju su napomenuli da Rusija ne predstavlja pretnju, nikome ne preti, ali neće zanemariti akcije koje su potencijalno opasne po njene interese. Pored toga, posljednjih godina Rusija beleži neviđenu aktivnost NATO-a na zapadnim granicama. Alijansa širi inicijative i to naziva odvraćanjem ruske agresije.